Ekipa fudbalskog kluba Tutinu u subotu je gostovala ekipi braće Vuković iz Lađevaca. Utakmica je završena nerješenim rezultatom, iako su tutinski fudbaleri imali nekoliko izuzetnih šansi za postizanje gola. Evo, mi smo nakon male rezultatske krize juče u Kraljevu protiv ekipe braća Vuković remizirali. U stvari pre utakmice je cilj bio da ostanemo neporaženi na jučerašnjoj utakmici, jer smo imali u vidu da imamo tradicionalno neugodnog protivnika. Međutim, na kraju utakmice apsolutno svi smo bili nezadovoljni osvojenim bodom, iz prostog razloga što je to bila utakmica gdje smo uspjeli da stvorimo 5 ili 6 kolosalnih prilika za postizanje pogotka. Nažalost, nijedno nismo uspjeli da realizujemo i iskreno ne sjećam se u skorije vrijeme da smo toliko prilika stvorili za postizanje pogotka na nekoj utakmici. Ono što je bitno jeste da je i Sloboda iz Čačka, lider ove lige, poražena na gostovanju, tako da je eto taj bodovni zaostatak smanjen sa 3 na 2 boda i mi u sljedećoj utakmici bit ćemo domaćini ekipi Slavije iz Kragujevca, koja već nekoliko godina igra jako, jako kvalitetan fudbal, ali smatram da ukoliko ponovimo pristup sa jučerašnje utakmice i igru, mislim da neće biti problema i da ćemo sigurno, ako Bog da, triumfovati na toj utakmici.